Poštovani gledaoci, pratite Zlatiborsku hroniku na programu Nacionalne televizije Melos. Od pristiglih rezultata osoba koje su prethodnih dana testirane sa područja Zlatiborskog okruga, Zavod za javno zdravlje Užice potvrdio je 26 novih slučajeva pozitivnih na virus COVID-19, i to 6 u Užicu, 5 u Čajetini, Bajinoj Bašti 3, Nova Varoš 3 i Sjenica 3, Požega i Priboj po dvoje i Arilje i Kosjerić po jedno. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 2083 slučajeva infekcije virus COVID-19. A poštujući mere zaštite uslovljene pandemijom koronavirusa, prva sednica novog saziva Skupštine opštine Čajetina održana je 28. jula elektronskim putem. Svi odbornici su na isti način prethodno dobili sav neophodni materijal, a samo glasanje po svim tačkama dnevnog reda sednice takođe je obavljeno elektronski. Skupština je usvojila 6 rešenja o otuđenju građevinskog zemljišta na osnovu završenog javnog oglasa i izveštaja komisije. Doneta je odluka o pristupanju izmeni i dopuni PDR-a za izgradnju gondola, doneta je i odluka o raspisivanju javnog konkursa za imenovanje direktora JPG gondola Zlatibor. Data je saglasnost za izmene finansijskog plana JKP Vodovod Zlatibor, dok je za vršioca dužnosti direktora ovog preduzeća imenovan Miroslav Đokić iz Užica. Usvojen izveštaj o radu PD Zlatiborske Eko Agrar, kao i izveštaj o sprovođenju mera poljoprivredne politike za 2019. godinu. Usvojena je odluka o regulisanju međusobnih odnosa između opštine Čajetina i Vasilije Mićića, Putevi AD Užice i HTTP Palisad AD Zlatibor u postupku faktičke eksproprijacije javnih saobraćajnica. Zbog isteka mandata razrešeni su dosadašnji članovi i istovremeno imenovani novi članovi Upravnog odbora Preškolske ustanove Radost Čajetina. Usvojeno je i više rešenja o otuđenju građevinskog zemljišta u javnoj svojini neposrednom pogodbom, a radi ispravke granica građevinskih parcela. U cilju završetka radova u centru naseljenog mesta Zlatibor, izgradnja privremenih objekata na šetalištu biće realizovana sredstvima dva finansijera na račun obračuna za uređenje građevinskog zemljišta. Sa ciljem da se posetioci i turisti kao i lokalno stanovništvo na popularnoj turističkoj destinaciji Zlatibor osjećaju bezbedno, turistički poslanici opštine Čajetina preduzimaju sve preporučene mere zdravstvene zaštite. Da se gosti tako i osjećaju, pokazatelj je i veliki broj njih koji su tokom jula boravili na ovoj planini, kao i broj individualnih rezervacija za avgust. Kao što smo se pre nekoliko dana uverili u Sirogojnu, turisti su i u ovim specifičnim epidemiološkim okolnostima nastavili da dolaze na Zlatibor, okrećući se sve više prirodi i njenim lepotama koje ova planina izdašno nudi. Direktor turističke organizacije Zlatibor kaže da su u ovakvim okolnostima zadovoljni brojem posetilaca koji je od polovine jula krenuo da raste, a najave za avgust daju mesto za optimizam. Mi lokalci onako srećemo turiste na nekim do sada skrivenim mestima, ljudi posećuju često neke proplanke, šume, piknik mesta pored reka, veliko interesovanje za prostranstvo Zlatibora, za prirodu Zlatibora, i u svakom kutku naše opštine možemo sada da pronađemo turiste. Ovaj vikend iza nas govori u prilog tome da naša destinacija zaista ima kapacitet i pokazala je svoj kapacitet u tom periodu, jer je zaista vikend iza nas popunjenost kapaciteta je bila preko 95%. Veliko je interesovanje za kapacitete, rezervišu se, smeštaju u sad u nekoj značajnoj i većoj meri, i nadam se da neki bolji period za turizam je ispred nas i da dolazi. Stopića Pećina je skoro dostigla cifru prošlogodišnjeg broja poseta u istom periodu. Također su dobro posećeni Gostilje, Sirogojno, Vodice sa svojim El Pasom, Uvac, kao i pojedini lokaliteti nedaleko od centra Zlatibora, Avantura i Dino Park. Ponavljam da je destinacija zaista pokazala jedan dobar kapacitet i razlog zbog čega se razlikuje od ostalih destinacija. To je pre svega po tom bogatstvu sadržaja koje se turistima nude, po atrakcijama, po svežem, zdravom vazduhu, dobroj prirodi i zdravoj hrani. Na pitanje da li će se u avgustu održati pojedine planirane kulturne manifestacije, Živanović je rekao da je bezbednost gostiju ovoga puta na prvom mestu. Mislim da ovog leta nećemo imati koncerte na otvorenom, a opet sve u cilju sprečavanja širenja virusa i nekih novih izazivanja, nekih novih žarišta i novih epidemija. Treba naglasiti da su zaista svi hotelijeri i kompletna turistička privreda Zlatibora preduzela mere kako su svesno su smanjili donekle svoje kapacitete, napravili su potrebna
odstojanja, odnosno distance u svojim restoranima, ugostiteljskim objektima, baštama, konstantno vrše dezinfekciju svojih objekata. Lokalna uprava također radi na dezinfekciji javnih površina, parkova, ustanova koje su javnog značaja. Tako da se sve preduzima u cilju prevencije zaštite života, odnosno bezbednosti. Ako je u bio mjesec u kojem su na Zlatiboru boravile najviše sportske ekipe, rezervacije za avgust pokazuju da će primarno mjesto zauzeti individualni gosti. Prema istim pokazateljima, kaže Živanović, popunjenost kapaciteta u narednom mjesecu mogla bi na dnevnom nivou biti između 25 i 28 hiljada gostiju. Zabavni kompleks Dino Park na Zlatiboru prilagodio je rad epidemiološkoj situaciji. Svi posjetioci su obavezni da nose zaštitne maske u zatvorenom prostoru, kao i na sadržajima gdje su u kontaktu sa zaposlenima. Zabavni kompleks Dino Park na Zlatiboru prilagodio je rad epidemiološkoj situaciji sa koronavirusom. Svi posjetioci su obavezni da nose zaštitne maske u zatvorenom prostoru, kao i na sadržajima gdje su u kontaktu sa zaposlenima. Park je jedna idealna lokacija s obzirom na površinu 6,5 hektara i 80% sadržaja se nalazi na otvorenom prostoru. Idealna je za ovu situaciju, tako da kažemo, i samim tim je posjećenost veoma dobra. Same površine su ogromne, pa smo uspeli da obezbedimo između tih stolova i klupa najmanje po 2 do 3 metra razdaljinu, što se našim posjetiocima i te kako sviđa. Sva kompletna oprema za zaštitu se nalazi na svakom sadržaju, na svakoj lokaciji, tako da eto da pozovem sve ljubitelje, da kažemo, svežeg planinskog vazduha i sve one koji su protivnici zatvorenog prostora trenutno, da dođu kod nas. Kako kažu u Dino Parku, posjećenost je dobra i to u junu trostruko veća nego u istom mjesecu prošle godine. Uvedeni su i novi sadržaj kao što su Air Sad poligon, dečija poslastičarnica kod Dina i Divlji zapad. Naši zaposleni pre svega zaista, ne mogu da kažem da je to pohvala, nego zaista ozbiljno shvatili svoju situaciju, sve su to porodični ljudi, prvenstveno mladi, i vi možete da vidite da ljudi kod nas i na otvorenom, zatvorenom nose maske. Pretpostavljam da im je lakše iz otvorene prostorije u zatvorenu kada ulaze. Posetiocima svuda je istaknute mere koje su obavezne se poštuju u parku. Bude po neki komentar zašto kada smo na polju, ali u suštini mi ih ne obavezujemo da bude, ali kad se sedi negde na nekom ugostiteljskom objektu, tražimo i eto, nekad bude malo negodovanja, ali možemo slobodno da kažemo da se manje više svi pridržavaju, jer kakva je situacija, to je samo u našem ličnom cilju. Radno vreme ovog zabavnog parka na Zlatiboru je od 10 do 20 časova svakog dana. Zlatibor će ove godine biti domaćin prve etape trke kroz Srbiju, koja će drugu godinu za redom startovati iz Republike Srpske, to jest iz istočnog Sarajeva. Veliku zainteresovanost za učešće već sada pokazuju ekipe iz Sjedinjenih Američkih Država, Italije, Holandije i Francuske. Od 31. augusta do 3. septembra biće vožena jubilarna 60. trka kroz Srbiju, a među domaćinima etapa biće i Zlatibor, koji je u izboru biciklista iz 30 svjetskih zemalja proglašen za najboljeg domaćina etape na prošlogodišnjoj 59. trci kroz Srbiju. Prethodne godine na Zlatiboru je pobedio Italijan Enrico Salvador, na kraju i ukupni pobednik trke kroz Srbiju, dok je naš Dušan Kalaba bio drugi u etapi. Karavan u kome je bilo više od 20 svjetskih ekipa poslao je lepu sliku u svet sa Zlatibora. Zlatibor se užurbano priprema za jubilarno 60. izdanje najprestižnije biciklističke manifestacije u jugoistočnoj Evropi. Delegacija čelnih ljudi trke kroz Srbiju, predvođena direktorom trke Vladimirom Kuvaljom i sportskim direktorom Sašom Gajičićem, posjetila je u ponedeljak Čajetinu i sam centar Zlatibora, gde se sprovode brojni infrastrukturni radovi kako bi naša najpoznatija planina spremno dočekala 150 biciklista iz 30 svjetskih zemalja upravo u samom centru Zlatibora 1. septembra. Na cilju prve etape, koja će startovati sa prelepe Jahorine. Zlatibor će ove godine biti domaćin prve etape, koja će drugu godinu za redom startovati iz Republike Srpske, to jest iz istočnog Sarajeva. Veliko zainteresovano za učešće već sada pokazuju ekipe iz Sjedinjenih Američkih Država, Italije, Holandije i Francuske. Toliko u Zlatiborskoj hronici za posljednji dan jula meseca. Hvala vam na pažnji i prijatno.